Ova tiktokerica je snimila uglednog odvjetnika kako vara sa svojom kolegicom na poslu. I ljudi, imamo još jedan slučaj kao s Coldplayem. Mislim, samo pogledajte. Nađite si sobu. Mama. Čovječe, nađi si sobu. Ne, ima djece u blizini. Ne, oprosti, ima djece u blizini. Ne diraj me. Ako me dotakneš, moram i ja tebe dotaknuti. Hajde, nađite si sobu. Ljubili ste se, a ima djece u blizini. Ne. Ne snijem. Očito jesi. Spusti telefon. Siđi dolje. Toliko se ne zbunjujem što se događa. Dečko se ljubi, ne ja. Dobro, osim činjenice da je ovaj tiktoker jeziv tip koji to ne bi trebao raditi. I apsolutno ne bismo trebali slaviti društvo u kojem ljudi misle da je njihova stvar ići i snimati druge ljude dok rade čudne stvari. Mislim da je vrijeme da razgovaramo o činjenici da iz nekog razloga ljudi još uvijek vjeruju da mogu varati svoje supružnike na javnim mjestima i da je to u redu sve dok ih ne uhvate. Mislim, sjećate se onog događaja na Coldplayu, zar ne? Sjećate se tog trenutka s Coldplaya? Naravno da se sjećate. Tko bi to mogao zaboraviti, zar ne? Kad je Coldplay usmjerio kameru na ovaj par. Pogledajte njih dvoje. Dobro, hajde. Jesi li dobro? Što? Au, ili imaju aferu, ili su jednostavno jako sramežljivi. Zaboravila sam zašto. Dobro, znači imali su aferu, a ovaj video ima 155 milijuna pregleda. Bili su suradnici i to je izazvalo ogromnu galamu. I ljudi, ovo je nešto što nije u redu s našim društvom. Dobrodošli u Pushback. Ja sam Meira K, vaša voditeljica. Obavezno pritisnite taj gumb za pretplatu. Uskoro imamo jako uzbudljivu najavu za vas. Pripremite se. I ljudi, sada ste dio pokreta da se suprotstavimo čudnim stvarima koje viđamo na internetu, manipulaciji medija i da pružimo gotovo radikalno, racionalnu perspektivu na stvari. Dakle, dobrodošli. U svakom slučaju, idemo u detalje ovoga. Evo priče. Da ikada uhvatim da to radi, ubila bih ga. Nađite si sobu. Mama. Dakle, muškarac na tom videu je 45-godišnji Nathaniel Colleton. Radi kao odvjetnik u VLRK-u, prilično velikoj odvjetničkoj tvrtki u New Yorku. A žena koju ljubi je 29-godišnja odvjetnička suradnica u istoj tvrtki. Potpuno neprikladno, na toliko razina. Njujorčani bruje o ovom skandaloznom poljupcu, ali što ih zapravo najviše uzbuđuje? Razlika u moći, primjerice to što je ona odvjetnička suradnica. Poljubac se dogodio na klupi u Central Parku, baš kao ova, potpuno na otvorenom, a Colleton je oženjen. TikToker Jay Guapo snimio je video. Već je skupio više od 4 milijuna pregleda. Wow, to je stvarno hrabro. A njih dvoje već imaju zajedničku povijest na poslu. Oboje su radili u pravnom timu koji je branio OpenAI i Sama Altmana protiv tužbe Elona Muska vrijedne $150 milijardi ove godine. A evo i zgrade u kojoj rade. Brza šetnja od ove klupe u parku. Dok je Colleton možda već dao dovoljno objašnjenja jer je stavljen na administrativni dopust, to je prema Financial Timesu. Također, jednostavno, nemoj srati tamo gdje jedeš. Oprosti, možemo li psovati u objavi? Imam nekoliko problema s ovim. Prije svega, imam problem s tim videom. Mislim da je New York Post išao okolo, tražio njegovo ime i zapravo pokušavao javno objaviti njegove osobne podatke. U ovom trenutku ja to nikada ne bih napravila, ali sada se o tome priča. Svi znaju tko je to. Ali pokušavati od ovoga pretvoriti ovo u najveću priču o poljupcu u New Yorku, što nije u redu s nama kao društvom. Doslovno, zašto moraš zbog vlastite zabave, zbog svojih pregleda, izaći van i uništiti nečiji život? Gledaj. Taj čovjek je donio glupe odluke koje će uništiti njegov život, živote njegove žene, njegove djece, život te žene zauvijek. U redu, on je gotov. To je katastrofalno. Ali činjenica da mediji uživaju u snimanju ovakvih stvari, intervjuiranju ljudi, dijeljenju priče i pokušaju otkrivanja gdje je radio, što je radio, zašto je važan i ugledan, a onda je privremeno udaljen s posla, to mi je bilo pomalo odvratno. To je malo nisko. To je pomalo. Nešto je nedostojanstveno u tome. Jadni čovjek. Sad, jesi li glup? Jesi li glup da misliš da možeš imati aferu s nekim tko radi u tvojoj firmi, tko je znatno mlađi od tebe i to javno, doslovno u Central Parku? Mislim, zaključaš se u ured. Ne. Misliš da možeš proći nekažnjeno? To je problem. Ne bi se trebao tako ponašati. On je idiot. To je neprihvatljivo. Ali unatoč tome, ne vjerujem da netko tko napravi grešku treba trpjeti javno preispitivanje
zato što neki tip misli da je u redu samo tebe nasumično snimati. Mislim, taj TikToker je isto čudan. To je stvarno čudno za napraviti. Prići ljudima i pitati ih zašto snimaju u javnosti. Nije tvoja stvar. Makni se. Makni se. I činjenica da on dobiva viralne videe zbog toga i ima milijune pratitelja jer radi takve jezive stvari. I to treba prozvati. Sve ovo treba prozvati. Muškarce koji varaju treba prozvati. Muškarce koji varaju na javnim mjestima i imaju moć nad svojim zaposlenicama definitivno treba prozvati. Medije koji misle da ovakve stvari treba koristiti za popularnost i njih treba prozvati. TikTokere koji misle da je u redu narušavati tuđu privatnost samo da bi dobili preglede i njih treba prozvati. Cijela ova priča mi zaista pokazuje toliko problema u našem društvu i stvarno mi se to ne sviđa. Sada nije jasno je li ovaj tip zapravo izgubio posao ili je privremeno udaljen s posla. Ali 2026. godine, kada svi imaju telefone u rukama, možete biti uhvaćeni da radite nešto pogrešno, čak i ako to osobno ne dokumentirate. Sigurno ne želite biti snimljeni dok varate. Ovo je video. Ova tiktokerica hoda okolo i snima. Ne znam zašto, ali snima ovaj par koji se ljubi na klupi. Nađi si život. Ne, ima djece u blizini, nema iznenađenja. Ovaj tip je privatni istražitelj kojeg je unajmila njegova žena. Ne. To nije istina. Ovaj par odlučuje. Ljubiti se na klupi u parku. Zašto to netko drugi snima? I mislim da ima pravo. Znaš, ima djece u ovom parku. Zašto to radite ovdje? Pa očito ne mogu otići kući jer nisu u braku jedno s drugim. Ovo je odvjetnik iz New Yorka i razotkrivanje. Odvjetnik iz New Yorka uhvaćen kako se mazi sa svojom mnogo mlađom kolegicom u Central Parku. Sada je stavljen na dopust. Ne mogu prestati razmišljati o tome kako je New York Post doslovno uništio ljudima živote. Gledaj, opet, ovaj čovjek je odgovoran. On je idiot. Neka to rade negdje privatno. Ako ćeš biti tako grozna osoba, barem to nemoj raditi javno. I da, većina ljudi ne misli da će biti uhvaćeni dok rade stvari koje ne bi smjeli raditi. Ali, ako ćeš nešto raditi u javnosti, uvijek postoji šansa za to. I pogotovo s cijelom tom pričom o Coldplayu. Ali nešto u vezi toga jednostavno ne štima u našem društvu. Količina veselja i radosti koju ljudi imaju dok dijele tu priču i pričaju o tome, kao da govore, da, pronašli smo još jednog takvog. Ne, ovaj čovjek nije u redu. Njegova djela nisu u redu. Ali nemojmo se pretvarati da znamo cijelu priču. Nemojmo se pretvarati da znamo pozadinu. Tko je on i kakav je njihov odnos. Opet, je li to u redu ako si u braku? Ne, nikada. Apsolutno ne. Nema ni jedne situacije u kojoj je u redu prevariti svog partnera ako ste u braku. Razvedite se. Razvedite se. I onda radite što god želite. Nikada nije u redu. I gotovo nikada nije u redu da starija osoba iskorištava svoju moć nad mlađom osobom u uredu. Imam problem s tim. Ali, s tim na umu, ne mislim da svi mi trebamo odlučivati o njegovoj karijeri i njegovoj sudbini. Mislim da bi on i njegova obitelj trebali to riješiti. Ona i njezina obitelj, oni bi to trebali rješavati. Ne mislim da bi ovo trebala biti javna osuda. I stvarno imam problem s tim. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji. Ovo je Marta.